I u nastavku govoriti o mladima, ali o susretima mladih i to 20. po redu jubilarnim, tradicionalnim. Naime, susreti mladih u organizaciji Omladinskog savjeta Republike Srpske počeli su juče u Andrićgradu. Kako je proteklo samo otvaranje, ko je sve došao kada je reč o zemljama odakle mladi stižu i organizacijama i šta će se sve dešavati u narednim danima, saznajte u prilogu Stefana Ličina. Turizam, kultura, od juče i prestonica mladih. Sve su ovo karakteristike kojima se Andrićgrad može ponositi. Više od 450 mladih prijavilo se za učešće, a 200 ih je imalo dovoljno dobar razlog za dolazak na susrete. Privuklo me naravno da upoznam te ljude, da zajedno gradimo, da razmjenjujemo mišljenja i iskustva i krajnji slučaj da nastavimo te prijateljske odnose i da stvorimo nešto veliko i dobro. Drago mi je da je promijenjena lokacija zato što je Andrićgrad i Višegrad zaista su jedan potencijal koji trebamo da njegujemo i da iskoristimo. Oni to i sami po sebi dokazuju, a naravno i kao mjesto okupljanja mladih ljudi svakako mogu da pokažu da se dokažu u svom punom sjaju. Nije prvi put, učestvovala sam prvi put prošle godine. Ove godine sam se prijavila zato što su jubilarni i zato što vjerujem da će se sve ideje koje mladi iznesu na ovim jubilarnim 20. susretima Republike Srpske zaista sagledati. Bogat edukativno-zabavni program ono je što organizatori ističu u prvi plan. Kažu, na osnovu iskustva dugog dvije decenije shvatili su šta je to mladima najpotrebnije. Meni je drago da će Višegrad ove godine biti ovih nekoliko dana, da kažem, predstavnica mladih ljudi i da će taj duh da vlada ovdje u Višegradu. Nadam se da će se oni lijepo provesti ovdje. Uz podršku resornog ministarstva vlade Srpske i predsjednika Republike, 20 godina uspješne tradicije obilježeno je na najbolji način. Veliki broj mladih ljudi na jednom mjestu slika je koja ostaje u sjećanju, poručuje ministarka Davidović. Ovo je već jubilarna manifestacija i samo to što se održava već 20. put govori o njenom kvalitetu i njenom značaju. Manifestacija koja traje do nedjelje zamišljena je tako da mladi kroz bogat, zabavni, sportski, kulturni, turistički, a prije svega edukativni program imaju priliku da se druže, upoznaju, ali i da nauče, kao i da sa svojim novim drugarima koje će upoznati stvore nove ideje, projekte i inicijative. Ne sumnjamo da će se dobro zabaviti pored onih edukativnih programa svi ovi mladi koji su ovih dana na susretima mladih i to 20. tradicionalnih.